Za one koji još uvijek nisu otišli na letovanje ili nisu odlučili kuda bi išli, Automoto Turist ima bogatu ponudu kada je reč o letovanju u Grčkoj, Turskoj, Bugarskoj, Španiji, Tunisu, Egiptu ili nekoj evropskoj metropoli. Za ovu nedelju vam preporučujemo letovanje na Krfu u gradu Kavosu od 27. septembra za samo 109 eura po osobi. Paket aranžman uključuje autobuski prevoz, trajek, smeštaj i međunarodno putno osiguranje. Također u Turskoj u Košadasiju za 165 eura po osobi za noćenje sa doručkom ili 205 eura za polupansionsku uslugu. U Bugarskoj od 30. augusta za noćenje sa doručkom paket aranžman iznosi 149 eura, a za polupansionsku uslugu 189 eura. Za sve one koji žele da na odmor putuju svojim vozilom, preporučujemo članstvo u Automoto Savezu koji im može obezbediti velike uštede, ali i doneti sigurnost i pomoć na putu, bilo da se nalazi u Srbiji ili kontinentalnom delu Evrope. Također i podsjećamo da na vreme obezbede neophodna međunarodna dokumenta i zeleni karton koji je obavezan dokument za Makedoniju, Bosnu i Hercegovinu. Informacije vezane za turističke aranžmane svi zainteresovani mogu dobiti u prostorijama Automoto Turista u Čarnojevićevoj ulici broj 1 ili preko brojeva telefona Automoto Turista 546 610 i 548 340.